Budući učenici iz specijalističkog sportskog odeljenja tokom 4 godine školovanja steći će neophodna znanja i veštine za dalje školovanje na visokoobrazovnim ustanovama, a naročito na onim koje školuju buduće trenere, sportske novinare, nastavnike fizičkog vaspitanja i sportske menadžere. Specifičnost ovog programa nastave i učenja ogleda se u tome što će učenici imati 1115 časova iz oblasti sporta koji obuhvataju časove teorijske i praktične nastave. Tako će, na primjer, iz predmeta sport i zdravlje imati 539 časova, za sport i trening 576 časova, što je mnogo više u odnosu na druge gimnazijske smerove, rekao je profesor fizičkog vaspitanja u gimnaziji Svetozar Marković Ljubomir Jotanović. Učenici na ovom smeru nije čisto samo namenjeno samo za sport, oni imaju vrlo ozbiljni plan i program i mogu da imaju prohodnost na bilo koji drugi fakultet. Recimo, imaju 4 časa nedeljno matematike, 4 časa srpskog, imaju 3 časa biologije, znači imaju isto kao i drugi učenici, tako da po završetku gimnazije, oni ako ne žele da studiraju nešto od ovih sportskih, znači mogu na FTN-u, mogu na bilo kom društvenom fakultetu da nastave svoje dalje školovanje. Časovi će se realizovati u sali za sportske igre, gimnastičkoj sali, sali za ston i tenis, kao i na sportskim terenima u dvorištu ove škole. Kada je reč o upisu, pored polaganja mature, đaci će morati da prilože potvrdu iz sportskih klubova u kojima su aktivni sportisti, a učenici koji su članovi reprezentacije dobit će prilikom upisa 10 bonus bodova. Odeljenje će pohađati 20 učenika na srpskom nastavnom jeziku. Potrebno je polaganje male mature, standardne u Srbiji, i potrebno je da se preko kluba obezbedi od pokrajinskog ili republičkog sportskog saveza, gde dete obavlja svoj sport, adekvatnu prijavu, odnosno rezultate koje ima. Tu se boduje konkretno da li je đak osvajao republička takmičenja, da li je na širem spisku reprezentacije, to su bodovanja tačno koja se vrše na bazi toga. Svi zainteresovani učenici neophodnu sportsku dokumentaciju mogu podneti u periodu od 21. do 23. maja u sekretarijatu gimnazije Svetozar Marković.